Vorbivi să fac muzica. Gheri Marco admiră osim automobila, tu su rade prijavne narave. Info telefon 062-3247. I Šampirska korida, Goduša Visoko, kod Zireta, 17.9. ove godine. E tamo vodi me. A gori sa Ivić. Da? Alo, Ivić. Bijeli? Bijelo hoću. Nena, sve favoriti. Ja. Zvečo sada hudi na varupe Viteze i Medunja Adisa Muhića. Svoreni. Posljednog par reći ćemo i sa sljedećom borbom Gargamel Amira Čobanovića i Golub vođu Srebrenice Emira. Posle ćemo se malo odmoriti, osvežiti, lijepo ručati. Ko nije pio kafu, popiti. Muzički dio programa poslušati. Najbolji igrač, igračica po 100 kajmova. Najstariji danas posvetio 100 kajmova. Uz ličnu kartu. Prvi deset Jesu Patković, osmi deset Izudin Ahmetović u Srebreni, 15. deset i Brestovsko, Spasi Meša i Jadna Selma. Taktika, taktika je rani. Mori. Mori. Mori pa u vori. 22. deset i Selmer Karić Putovići. Kasnije ćemo borba na drugom krugu. Koje ćete vidjeti? A sada gledamo Zeću, sada Hudina Varupe i Medunju Adisa Muhića. Jedan mi se spusti. Ne znam ovo. Izmorit će njega. Imamo i novog šampiona Bosne i Hercegovine, srednje kategorije od 850 kg, Garaša mesta industrije Bajlja, a Nerko i Hare, i naš sljedeća nedelja i subota veće muzika uživa tako, Nerko i Hare, a dobro ćemo kasnije malo u drugom krugu, koje ćete vidjeti uz izvornu muziku i narodnu muziku i narodno veselje. Samo u nedelju 27. dobro ste došli Ušće, Ilijaše, podlogu Velteku, kod Nerke i Hareta. Vidimo se ako Boga svi toga dana. Treba ovaj podržati prvi put pravi koridu, momci. Biće tu sudar dobre muzike, dobre gosenja, a i dobri bikova vodača. Sve što je muzica. Ide, ide, oba dobra. Šimpion je opet dobra. Šta kaže stručni komentator Ljubas Marko za ovu? Ja ću se pomijeniti. A, Ljubas Marko. Hoće li ovdje crni i nemoj drugo? Sve sprijati. Ne, gano, puno. Sve sprijati. Publiko, može li malo podrške? Aplauze za ovu borbu! Zaslužuje ovo Mika Vodač!
Kadim, Pietra, svaki dan. Sad se priprijema. I to ovdje, gdje ste vi. Vi ste magnet za